Kada je u pitanju stanje poduzetništva u Bosni i Hercegovini, ne možemo biti zadovoljni, pošto imamo relativno nerazvijen poduzetnički sektor, imamo jako mali broj preduzeća, male i srednjih preduzeća na 1000 stanovnika, kako se to mjeri, najmanji broj u regiji. I s te strane to naravno da ograničava ekonomski rast. Zašto je poduzetništvo nerazvijeno? Sigurno jako puno razloga. Vjerujem da većina tih problema i izazova se tiče kvaliteta institucija u ovoj zemlji, dakle ne možemo tu biti zadovoljni, a to se najbolje reflektuje, vidi kroz indikatore koji prate procedure pokretanja biznisa, gašenja biznisa, vođenja biznisa i sl. I prema tim indikatorima tu jako loše stojimo. Dakle, Svjetska banka je objavila u svom posljednjem izvještaju da trebamo praktično proći 2 mjeseca, odnosno potrošiti 2 mjeseca na razne procedure kako bi samo pokrenuli biznis. Potrošiti jako puno novca, dakle jako puno vremena i to naravno da koči poslovni sektor. Zašto je bitno imati razvijen poslovni sektor? Zato što ekonomski rast u konačnici kreće od tog preduzeća, u stvari od ljudi koji vode to preduzeće. Dakle, oni moraju prvo imati aspiraciju za širenje biznisa i kako oni šire biznis, to se dalje reflektuje i na ekonomski rast i razvoj u zemlji i na povećanje životnog standarda. Tu ne možemo biti zadovoljni, a ako ovo sve posmatramo u kontekstu evropskih integracija, ono što ste isto tako pitali, problem je što integrisanje u Evropsku uniju sutra koji nas čeka podrazumijeva da smo u stanju da se nosimo sa konkurencijskim pritiscima koji dolaze iz Evropske unije. U stvari postoji ekonomski kriterij za integrisanje u Evropsku uniju koji upravo to očekuje od buduće zemlje članice da obezbijedi kvalitet tržišta, ekonomije, odnosno da je u stanju, generalno kazano, da se nosi sa konkurencijskim pritiscima unutar Evropske unije. S te strane je neophodno mnogo raditi na razvoju poduzetništva, na jačanju poduzetništva, na jačanju njegove konkurentnosti, otklanjanju svih ovih barijera kako bi ta preduzeća poslovala bolje danas, dakle nekoj skorijoj budućnosti, ali isto tako i sutra kada uđemo u Evropsku uniju. Kada je u pitanju kvalitet institucija u Bosni i Hercegovini u kontekstu EU integracija, stanje nije najbolje. Većina institucionalnih indeksa koji mjeri kvalitet naših institucija ukazuje da je u prosjeku kvalitet našeg institucionalnog uređenja na pola puta onoga što imamo u razvijenim zemljama. Dakle, ti indeksi smeđu na 0,5, 0,6, odnosno 50-60% onoga što imamo u razvijenim zemljama svijeta. Dakle, jako je puno prostora za unapređenje u kvalitetu institucija naše zemlje. Tu je potrebno jako mnogo činiti kako bi te institucije zaista kako bi njihov kvalitet porastao, jer jedan od kriterija za integrisanje u Europsku uniju jeste da imate institucije koje zadovoljavaju evropske standarde. Mi radimo određene promjene, reforme, institucionalne reforme, nekada preslikavamo zakone iz razvijenih zemalja svijeta. Međutim, ono što je sigurno jedan od velikih izazova za ovu zemlju jeste taj takozvani drugi korak, odnosno treći korak koji se veže za efikasne institucije, a to je implementacija. Dakle, prvi korak je da imate organizacije koje će prihvatiti zakone, to je drugi korak, odnosno donijeti nove zakone, i treći korak je efikasna implementacija. Mi često imamo organizacije koje donose, dakle formalne organizacije koje funkcioniraju, dobijamo pisana pravila igre, dakle to je jedan od institucionalnih elemenata, sve djeluje odlično, ali kad dođemo do tog trećeg posljednjeg koraka, kada treba implementirati europske zakone, onda tu često imamo jako puno problema. Tako da nekada odlična ideja, dakle odličan zakon, odlična potencijalna institucija može biti u konačnici jako neefikasna, pa čak nekada je kontraproduktivna ukoliko se efikasno ne implementira sve ono što je predviđeno reformom institucija u tom kontekstu. Tako da je neophodno raditi više na unapređenju kvaliteta institucija. Bolji kvalitet institucija povećava kvalitet života, jer institucije određuju
i kvalitet života u jednoj zemlji. Bolje institucije, dakle tu uopšte nema više dilema, postiču direktno i ekonomski rast i razvoj zemlje. Tako da jedan od faktora razvoja zemlje, razvoja Bosne i Hercegovine može biti upravo unapređenje kvaliteta institucija. Dakle, nekada ne morate neophodno povećavati potrošnju, investirati da biste dobili ekonomski rast u srednjem i dugom roku. Nekada to može biti i institucionalni napredak kao izvor ekonomskog rasta i razvoja. Dakle, institucije su jako bitne, institucije imaju jako veliku ulogu u budućim integracijama u Europsku uniju. Ja se nadam da ćemo tu bilježiti bolje rezultate u skorijoj budućnosti.